provere se utvrdi da neko ne živi navodno na prijavljenoj adresi. Postoje slučajevi da se odbija zahtev za izdavanje lične karte i licu koje već ima biometrijsku ličnu kartu. Domaće zakonodavstvo prebivalište vidi kao mesto u kom se mogu uživati prava. Prebivalište, dakle, po zakonu može se prijaviti na osnovu prava svojine na nepokretnosti, ugovora o zakupu ili drugog pravnog osnova. Ukoliko se ne može na taj način prijaviti, onda se može prijaviti na adresi prebivališta roditelja, supružnika ili vanbračnog partnera, na adresi stalnog stanovanja kod prijatelja, na primjer, ili ustanove u kojoj je lice trajno smešteno. Veliki broj građana opština Bujanovac, Preševo i Medveđa napustili su svoja ognjišta odmah nakon Kumanovskog sporazuma i povlačenja vojske Jugoslavije sa Kosova i njihovog premeštanja unutar zone kopnene bezbednosti 5 km od granice sa Kosovom. U tom periodu računa se da oko 1500 građana iz Preševa, 3000 iz Bujanovca i oko 3000 iz Medveđe tada je zatražilo privremeni smeštaj na Kosovu. Veliki broj njih je i danas privremeno smešten tamo. Planom i programom za rešavanje oružanog konflikta u opštinama Preševo, Bujanovac i Medveđa iz 2001. godine. Tadašnje vlade Republike Srbije i savezne vlade, jedna od preuzetih obaveza jeste i stvaranje uslova za bezbedan i miran povratak raseljenog stanovništva. Međutim, u ovoj oblasti ništa nije postignuto. Ne postoje ni minimalni uslovi da se ljudi u njima vrate, jer praktično nema ni struje. Dakle, radi se o velikom broju građana ove opštine nad kojima je već izrečena ili preti sankcija brisanja iz evidencije, iako se radi o ljudima koji imaju državljanstvo Republike Srbije, imaju imovinu u ovim opštinama i plaćaju poreze Republici Srbiji. Odbijanjem izdavanja ličnih karata i drugih ličnih dokumenata ili brisanjem iz evidencije, policija onemogućava ove građane da ostvaruju svoja osnovna prava. Osim što sprečavaju građana da pristupe pravima koje im po zakonu državljanstvu obično pripadaju, teškoće sa kojim se navedene kategorije stanovništva suočavaju kada podnose zahtev za prijavu prebivališta, mogu takođe otežati i ostvarivanje prava na državljanstvo i prijavu dece u matične knjige rođenih. Naime, da bi roditelji mogli da prijave rođenje deteta, neophodno je da se prilože svoje izvode iz matičnih knjiga rođenih i lične karte. Ako roditelji ne mogu da prijave prebivalište i osled toga ne mogu da dobiju ličnu kartu, bit će im onemogućeno da prijave rođenje ovog deteta i na ovaj način oni gube sva prava za njihovu decu koja im po važećim zakonima i pripadaju. Odbijanjem izdavanja ličnih karata ovim licima direktno se krši član 2 stav 1 zakona o ličnoj karti, koji kaže da pravo na ličnu kartu ima svaki građanin Republike Srbije. Postoji bojazan da se na osnovu ovakvih akcija brisanja iz evidencije postojećih državljana može se direktno uticati i na veštačku promjenu etničke strukture ove opštine. U sve ovo ističem jedan primjer koji se dogodio u Sloveniji. Državljani Slovenije, kojima je građanski status oduzet u vreme sticanja samostalnosti te zemlje, poslali su sudu za ljudska prava u Strasburu 645 tužbi protiv Slovenije. Sud u Strasburu je juna 2012. presudio da je Slovenija postupkom prema izbrisanima kršila odredbe Evropske konvencije o ljudskim pravima koje se odnose na poštovanje privatnog i porodičnog života. U postupku Kurić i ostali protiv Slovenije, šestorici iz grupe koja je tužila Sloveniju zbog brisanja iz stalnog registra državljana u tom predmetu, sud u Strasburu priznao je pravo na nematerijalnu štetu, a Sloveniji je naloženo da u roku od godinu dana donese predlog odštete za ostale izbrisane. Sa izloženog, a u cilju da se sprečavaju situacije da građani moraju svoje prava da ostvare preko Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu, moje pitanje za ministra unutrašnjih poslova glasi: koji je tačan broj građana koji su izbrisani iz evidencije, odnosno kojima je odbijeno izdavanje ličnih karata u opštinama Preševo, Medveđa i Bujanovac, i šta će ministarstvo preduzeti da se ovakve akcije, koje direktno utiču na veštačku promjenu etničke strukture ove opštine, i zaustave? Hvala.